Ja Aleksa Petrovića, na moje prvi za Aleksa Platina, Jećimović, prilika za Golića, imali 1-0, nema. Aleksa Petrović, Aleksa Petrović, na Osmanu. Osmanu, bace, prilika. Golić, ali centar šuta. Izvan ekipi Dinama, iz igre izlazi igrač sa brojem 2. Izlazi igrač sa brojem 30, Đurović Filip, a ulazi igrač sa brojem 10, Radovanović Đorđe.